Fudbalski klub Pazar Juniors 2011 uz pomoć gradske uprave Novog Pazara otputovaće u Loznicu gde će sa istoimenom ekipom, prvoligašem, odigrati finale Kupa Srbije regiona Zapadna Srbija. Rukovodstvu FK Pazar Juniors 2011 i dalje nije jasna odluka Fudbalskog saveza regiona Zapadna Srbija da njihova ekipa koja je slabije rangirana od rivala mora na noge prvoligašu. Čelnici sedmoplasiranog tima Lige Raškog okruga ističu da fudbalski klub Loznica ne snosi krivicu zbog takve odluke. Oni su čak utakmicu na zahtjev Lozničana pomjerili zbog dana grada koji se proslavlja u Loznici. Razmišljali su da li da se pojave na tom meču zbog sporne odluke i teške materijalne situacije. Uz pomoć grada Novog Pazara oni će ipak otputovati i odigrati finale. Svakako da bi ta prvobitna odluka našeg upravnog odbora ostala na snazi, da nismo naišli na razumevanje gradske uprave, konkretno isključivo od gradonačelnika pre svega, koji su po ko zna koji put pomogli da se ovakve i slične situacije i problemi reše na najbolji mogući način. Fudbaleri jesu željni igre pred domaćim navijačima. U klubu kažu da su igrači mladi i ambiciozni i da bi mnogima to bila utakmica karijere. Iako ne pred domaćim navijačima, ipak će dati maksimum. Ubeđen sam da će momci na terenu da daju sve od sebe, jer mi konkretno nemamo šta da izgubimo. Jer je jedan veliki uspjeh za petoligaša da dođe da odigra tu finalnu utakmicu na popularnom terenu u Loznici. Ali ono što ovih dana potenciramo je da konkretno jeste da igrači na terenu pokažu svoj maksimum i jedno fudbalsko vaspitanje. Finalna utakmica Kupa na teritoriji Fudbalskog savjeza regiona Zapadna Srbija između Loznice i Pazar Juniorsa igra se 16. juna u 18 časova na Lagatoru.